Prema evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje Novi Sad, između maja 2016. i istog perioda ove godine smanjen je broj nezaposlenih za 4.656. Ako znamo da je tokom našeg prvog mandata od 2012. do 2016. godine broj nezaposlenih smanjen za oko 6.000, možete i sami da ocenite naš rad za ovih prvih godinu dana drugog mandata. Analize Fiskalnog saveta pokazuju da Novi Sad od svih lokalnih samouprava ima najstabilnije finansije, održiv budžet i u roku izvršava plaćanja. Najveći izazov u proteklom periodu bio je upravo to da se u stvarnom životu vidi ona prva tačka iz našeg koalicionog dogovora, ujedno i naše strategije za Novi Sad, to je da se Novi Sad razvija na svim nivoima. U Novi Sad je stigao Continental, gradimo zgradu hitne pomoći i završavamo izgradnju kliničkog centra Vojvodine, gradimo St. Andrejski bulevar, univerzitetski kampus, naučno-istraživački centar, obnavljamo škole i vrtiće, gradimo baletsku i muzičku školu, otvaramo fabrike i dovodimo svetske lidere u biznisu na ovo tržište. A sve to ovenčano je titulama Evropska prestonica kulture 2021. i Omladinska prestonica Evrope 2019. Završavamo i Žeželjev most i realno je da ga ugledamo na godišnjicu prisajedinjenja Banata, Bačke i Baranje Kraljevini Srbiji 25. novembra. Ono na čemu ostaje da radimo jeste povećanje javnih investicija i dalja reforma javno-komunalnog sektora kroz smanjenje subvencija, ali i racionalizaciju broja zaposlenih. Zahvalan sam Vladi Srbije i sadašnjem predsjedniku države Aleksandru Vučiću što pomažu da svi potencijali koje ima Novi Sad, a među njima i vrhunska stručna radna snaga, budu prepoznati i dalje razvijani, rekao je gradonačelnik Novog Sada u intervju u Dnevniku.